Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite još jedno izdanje emisije Puls grada u programu televizije Istočno Sarajevo, a evo i najvažnijih vijesti. Požar koji se iz pravca sela Gornja Bitunja i Zubović je usmjerio dublje u teritoriju opštine Berković i ka selu Predolje, u poslepodnevnim časovima gasio je helikopter helikopterskog servisa Republike Srpske, koji je u nekoliko naleta uspio da uspori širenje vatre, ali je intervencija prekinuta zbog hitnog medicinskog transporta pacijenta iz Trebinja u Univerzitetski klinički centar Republike Srpske u Banja Luci. Gašenje požara privremeno je obustavljeno jer je helikopterski servis na hitan poziv iz bolnice u Trebinju preusmjerio svoju letjelicu na medicinski transport pacijenta kome je bilo potrebno hitno ugrađivanje pacemakera. Direktor helikopterskog servisa Republike Srpske Boban Kusturić rekao je da je u ovom trenutku najvažnije da se spasi još jedan život, a najnovija saznanja su da helikopter danas neće više gasiti požar kod Berkovića zbog najavljenih vremenskih neprilika. Načelnik opštine Bileća Veselin Vujović ukazao je danas na značaj dejstva helikoptera Republike Srpske i Srbije na gašenju požara na izuzetno nepristupačnom terenu u bilećkim selima, te istakao da bi za Hercegovinu bilo važno da jedan helikopter bude stacioniran i dežuran na tom području tokom ljeta. Vujović je istakao da su helikopteri helikopterskog servisa Republike Srpske i MUP-a Srbije odradili izuzetan posao u proteklih nekoliko dana i da je njihov rad bio izuzetan i sinhronizovan rad. Imali smo situaciju da u Bileći dejstvuju tri helikoptera iz dva postavljena bazena i praktično svakih 4 do 5 minuta letjelica uzme vodu i strese je tamo gdje treba, rekao je Vujović nakon što su ugašeni požari na području Bileće, koji su bili aktivni prethodnih dana i u kojima su bile ugrožene seoske kuće. Načelnik opštine Foča Milan Vukadinović rekao je da će biti potrebno danima držati pod kontrolom požarište u Nacionalnom parku Sutjeska, ali da je najvažnije da je požar pod kontrolom, da ne može da se širi, te da je spasena flora i fauna. Vukadinović je istakao da je požar lokalizovan nad ljudskim naporima pilota i vatrogasaca. On je naveo da su nakon uspješnog helikopterskog dejstva vatrogasne jedinice zagasile požare kojima je moglo da se pristupi, a da su ostale požarne tačke koje tinjaju na najnepristupačnijim dijelovima terena. Akcija je bila sinhronizovana kako ljudi u helikopterima iz helikopterskog servisa Republike Srpske na čelu sa direktorom ove službe Bobanom Kusturićem, pilotima Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, tako i ljudi iz oružanih snaga BiH koji su nekoliko navrata dejstvovali svojim letjelicama, istakao je Vukadinović. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske izdao je preporuke povodom posljednjih događaja izazvanih požarima, naročito na deponijama koje mogu izazvati štetne posljedice po zdravlje ljudi. Evo i nekih od mjera zaštite koje preporučuje Institut za javno zdravstvo Republike Srpske. Udaljite se sa mjesta požara na bezbjednu udaljenost, uz vjetar dalje od izvora. Zaštitite disajne organe, pokrijte nos i ust tkaninom. Sklonite se u zatvorene prostorije, izbjegavajte podrume, zatvorite sva vrata i prozore i isključite svu ventilaciju, peći, klima uređaje i ventilatore. Slušajte zvanična uputstva nadležnih na radiju i televiziji ili na drugim društvenim mrežama, izbjegavajte aktivnosti na otvorenom, a gašenje požara kao i zbrinjavanje posljedica požara prepustite isključivo nadležnim službama. U slučaju požara, kao sporedni proizvodi sagorijevanja nastaju štetne hemikalije koje, ukoliko se udišu, progutaju ili apsorbuju kroz kožu, mogu imati posljedice po zdravlje ljudi. Direktoru Kancelarije vlade Srbije za javnu i kulturnu diplomatiju Arno Gujonu danas je uručeno najviše priznanje opštine Drvar, grb grada za posebne zasluge i podršku srpskom povratničkom stanovništvu u Federaciji Bosne i Hercegovine. Na prijemu u opštini Drvar priznaje Gujonu je uručila načelnica opštine Dušica Runić. Gujon je istakao da mu je izuzetna čast i zadovoljstvo da primi grb grada Drvara i da to priznanje za njega ima posebnu vrijednost zato što dolazi od srpskog povratničkog naroda iz Federacije Bosne i Hercegovine, koji je mnogo propatio za vrijeme, ali i poslje rata. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dobrobosanski Hrizostom, služit će sutra večernje služenje u Preobraženskoj crkvi u sarajevskom naselju Pofalići povodom krsne slave ovog hrama Preobraženja Gospodnjeg.
Večernje će biti služeno u 19 časova, dok će u ponedjeljak 19. avgusta na preobraženje u 9 časova biti služena sveta arhijerejska liturgija, objavljeno je na internet stranici Mitropolije Dabrobosanske. S obzirom na to da je vrijeme gospojinskog posta, upriličit ćemo pričešće vjernika, potom slavski obred osvještanje grožđa te svečanu litiju oko hrama, rekao je starješina preobraženjske crkve protojerej Savrofor Čedomir Đelmo. On je dodao da će nakon ovih ceremonija biti održano cjelodnevno narodno veselje. Poštovani gledaoci, Puls, nastavljamo aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Na Tvrdimićima održan turnir u šahu posvećen Srđanu Kneževiću. Na Sokotu organizovano udruženje ljekara i medicinskog osoblja nekadašnje bolnice glavnog štaba Vojske Republike Srpske. U istočnom Novom Sarajevu otvoren sajam zdrave hrane i domaćih proizvoda. Na Trgu Republike Srbije održana likovna radionica za djecu pod nazivom Šarene sovice. Kao što smo i rekli, nastavljamo našu emisiju Puls grada i to aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo Branko Koroman i vršilac dužnosti predsjednika Gradske dume Nižnjeg Novogoroda Evgenije Kostin potpisali su juče sporazum o saradnji Skupštine grada Istočno Sarajevo i tog ruskog grada. Sporazumom se definiše međusobna saradnja u određenim oblastima gradske zakonodavne vlasti i omogućava unapređivanje odnosa dva grada. Koroman se juče susreo i sa gradonačelnikom Nižnjeg Novogoroda Jurijem Šalabajevim, kojim je prenio pozdrave gradonačelnika Istočnog Sarajeva Ljubiše Ćosića. Načelnik opštine Pale Boško Jugović je rekao da će izgradnja puta Beograd-Sarajevo otvoriti nove razvojne perspektive svim istočno-sarajevskim opštinama, te dodao da je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik diplomatskom aktivnošću u Turskoj u vezi sa realizacijom ovog projekta pokazao da je Srpska vidljiva na međunarodnom planu. Jugović je naveo da predsjednik Republike Srpske uvijek i na svakom mjestu vodi brigu o razvoju Republike Srpske i njenom jačanju u svakom segmentu, pa tako i u oblasti modernizacije i izgradnje savremene putne infrastrukture, što se moglo vidjeti i u Turskoj. Jugović je naveo da u tom kontekstu treba posmatrati i njegovu diplomatsku aktivnost i nedavnu posjetu Turskoj, tokom koje je obezbjeđeno više od 500 miliona evra za izgradnju dionica autoputa Beograd-Sarajevo kroz Republiku Srpsku. U spomen kompleksu u Belom Vuku na Tvrdimićima danas je održan 5. memorijalni turnir u šahu u čast legendarnog komandanta elitne jedinice Vojske Republike Srpske Beli Vukovi Srđana Kneževića. Turnir je okupio oko 20 šahista, među kojima su i Srđanovi saborci. Organizator ovog memorijala je šahovski klub Slavija iz Istočnog Novog Sarajeva. Memorijalni turnir u šahu Srđan Knežević već 5. godinu za redom organizuje šahovski klub Slavija iz Istočnog Novog Sarajeva. Predsjednik ovoga kluba Jovo Janjić kaže da je pokojni Srđan bio odličan šahista, te da su organizaciju ovoga turnira podržali članovi porodice pokojnog Srđana kao i lokalna zajednica. Pa jednostavno popularnost među šahistima, on je volio šah, između ostalog ovaj turnir zaslužuje svakako pažnju, imamo podršku od porodice, imamo podršku od lokalne zajednice, od opština, pa i pojedinaca, ljudi. Okupljanje na simboličnom mjestu i nadmetanje u igri koju je volio odlična je prilika na evociranje uspomena na legendarnog komandanta Srđana Kneževića. Nikola Mišo Mijatović, bivši komandant jurišnog odreda Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske, kaže da je Srđan neprevaziđen junak i heroj odbrambeno otadžbinskog rata, koji je zajedno sa pripadnicima svoje jedinice Beli Vukovi bio perjanica ovoga jurišnog odreda. Zaista su bili perjanica cijeli rat. Gdje god su bili, nikad nisu ni jednu bitku izgubili, a to je najvećim dijelom zahvaljujući junaštvu i sposobnosti pokojnog Srđana Kneževića. Ja se zahvaljujem našem bratu, gospodinu Janjiću Jovi, na nesebičnom zalaganju da se ovaj turnir održava stalno. On je dragocjen
ovim mi pokazujemo da nismo zaboravili one koji su dali život svoj za, i stalno su polagali život, bukvalno su nosili glavu na panju zajedno sa ovim svim junacima. Jurišni odred je prednjačio svaki borac Republike Srpske je istinski junak. Organizatori memorijalnog turnira u šahu pobjedniku su obezbijedili simboličnu novčanu nagradu i pehar, ističući da cilj turnira nije ostvarivanje nagrade, već sama igra i evociranje uspomena na Srđana Kneževića. Na Sokocu je danas organizovano druženje ljekara i medicinskog osoblja nekadašnje bolnice glavnog štaba Vojske Republike Srpske. Bila je ovo prilika da se evociraju uspomene na teško ratno vrijeme kada se stvarala i branila Republika Srpska i oda počast preminulim ljekarima i medicinskom osoblju nekadašnje bolnice glavnog štaba Vojske Republike Srpske. U bolnici glavnog štaba Vojske Republike Srpske na Sokocu tokom odbrambeno-otačbinskog rata izvedeno je više od 20.000 operativnih zahvata i obavljeno više od 200.000 specijalističkih pregleda. Ljekari i medicinsko osoblje ove bolnice zbrinjavali su i vojno i civilno stanovništvo bez obzira na nacionalnu pripadnost. Sjećanja na ratne dane kada se stvarala i branila Republika Srpska bude teške, ali i lijepe uspomene, kaže primarius doktor Boriša Stojanović, ratni hirurg. Teške uspomene jer su se ljekari i medicinsko osoblje susretali sa povredama nezabilježenim u mirnodopsko vrijeme, a lijepe uspomene jer je mnogo života spašeno. U bolnicu glavnog štaba Vojske Republike Srpske na Sokocu ljekari su, navodi doktor Stojanović, došli uglavnom iz Sarajeva. Kada nam više mjesta u Sarajevu, zato što smo Srbi, nije bilo, onda smo prinudno se iselili i došli smo na Sokolac. Među prvima sam izašao ja, bio je tu i načelnik vojne bolnice u Sarajevu, koji je također među prvim izašao, koji zaslužuje svaku pažnju da se spomene na svakom mjestu, ne sjedeći nego stojeći, koji je bio državljanin Srbije i imao je pravo da ode, a da ne ostane u toku rata tu. Iako sa načetim zdravljem, iako u poznim godinama pred penziju, on je ostao da pomogne ovom narodu. Govorim o pukovniku, primariusu, doktoru Dragoljubu Lazareviću, hirurgu, koji je praktično sa nama par kolega i osnovao tu bolnicu. Zato što smo bili tu, na tom mjestu i u to vrijeme, najmanje 10.000 boraca, uglavnom mlađih ljudi, bi danas bilo pod zemljom. 450.000 stanovnika je izbjeglo na ovaj region. Imali smo samo 4 doma zdravlja u kojima se nije moglo operisati. Nismo imali prvi 2 godine ni struje, ni vode. Naravno, nismo imali ni opreme, nismo imali ni hrane. Sve smo to u hodu rješavali i u tako skromnim uslovima u bolnici glavnog štaba Vojske Republike Srpske napravili smo 20.000 operacija u opštoj anesteziji. Da vam bude jasnije koji je to broj, imaju još 4 ratne bolnice Jagomir, ratna bolnica Žica Blažu i ratna bolnica Kasindo i ratna bolnica Koram Pale. Sve 4 te bolnice duplo manje su napravili operacija nego mi, sa 5 puta više kadra, što govori da smo danonoćno radili bez dnevnog, sedmičnog, mjesečnog i bilo kakvog odmora. Dakle, svi ti uspjesi koje smo mi postigli, kojim se svi možemo dičiti, su kolektivni uspjesi. Da nije bilo svih njih, ne bi bilo ni rezultata rada. Tako da ja se zahvaljujem svim mojim saradnicima, saborcima, koji su danonoćno radili da stvorimo i očuvamo Republiku Srpsku i da se na taj način odužimo Republici Srpskoj.
Okupljanje ljekara i medicinskog osoblja nekadašnje bolnice glavnog štaba Vojske Republike Srpske na Sukocu prilika je da se evociraju uspomene na teško ratno vrijeme kada se stvarala i branila Republika Srpska i oda počast preminulim ljekarima i medicinskom osoblju nekadašnje bolnice glavnog štaba Vojske Republike Srpske, kaže primarius doktor Ratko Radović, maksilofacijalni hirurg. Mi smo počeli ovo druženje, bili prije 5-6 godina i malo iz nemarnosti smo to prekinuli. 2-3 godine smo se mi družili, ne možda u ovome broju, ali smo se družili, smo malo prekinuli, pa smo ove godine pokušali da to obnovimo i da nastavimo. Ovo je fino, ovo je divno da se ovako posjetimo tih dana i to su jedni od finih dana, bez obzira što je rat bio. Druženju ljekara i medicinskog osoblja nekadašnje bolnice glavnog štaba Vojske Republike Srpske prisustvovao je i načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica i to mu je, kaže, bila velika čast. Ova bolnica je jedna od najznačajnijih ustanova, institucija u Republici Srpskoj, jer toliki broj zbrinuti, preko 20.000 hiruške intervencija pod opštom anestezijom, možemo reći na stotine hiljada specijalističkih pregleda i manjih intervencija, sve to urađeno bez ikakve nadoknade, ljudi koji su radili 24 sata. Nama je najbitnije da pomenemo te ljude, posebno doktora Lazarevića, doktora Taušana, doktora Radovića, doktor Stojanović, doktora Jovanovića, sve ove koji su radili dole, da ih sada ne mogu sviju da se sjetim u ovom momentu. Što se tiče bolnice glavnog štaba i ljudi koji su u njoj radili, sigurno svaki je, ono što kažu naš narod, za najveće priznanje koje ima u srpskom narodu. Još jedan put veliko hvala našim doktorima, našem osoblju, medicinskim sestrama, medicinskim tehničarima i svom pomoćnom osoblju koje je doprinijelo da ova bolnica uspješno konča svoj rad. U znak poštovanja i zahvalnosti za sve što su za narod ovog kraja uradili ljekari i osoblje bolnice glavnog štaba Vojske Republike Srpske, na Sokocu je planirano da se uradi monografija i izgradi spomen obilježje na mjestu nekadašnje bolnice glavnog štaba Vojske Republike Srpske. Sa aktuelnostima iz našeg grada koji se zaista može pohvaliti bogatim ljetnim programom, selimo se i do opštine Istočno Novo Sarajevo. U okviru manifestacije Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu, sinoć je na Trgu Republike Srbije otvoren sajam zdrave hrane i domaćih i unikatnih proizvoda i rukotvorina. Sajam je okupio 22 izlagača sa prostora Sarajevsko-Romanijske regije, a organizator ovog događaja je klaster SRP Istočno Sarajevo. Članovi udruženja i vrijedni proizvođači domaćih proizvoda, unikatnog nakita i rukotvorina, kao i dekoracija i umjetničkih radova iz svih opština Sarajevsko-Romanijske regije, sinoć su na Trgu Srbije u Istočnom Novom Sarajevu predstavili svoje proizvode zainteresovanim sugrađanima, koji su uživali u raznolikoj ponudi plodovima truda učesnika sajma. Izlagači kažu da je sajam odlična prilika da prezentuju svoje proizvode, ali i da se povežu sa potencijalnim kupcima i međusobno razmijene iskustva. U sklopu znači svih naših aktivnosti jesu i ove rukotvorine kao jedan vid socijalizacije naših znači članica koje sve iza sebe imaju jako teške priče osim materijalne situacije pa nadalje. Ono na što smo posebno ponosni jeste ugovor koji smo sklopili sa javnom ustanovom Centar za obrazovanje odraslih iz Banja Luke i jedini na ovoj regiji mi imamo sertifikovani kurs za krojenje i šivenje s obzirom da u Istočnom Sarajevu nemamo znači taj smjer u školi, a imamo dosta privrednika, možete onda pretpostaviti koliko to znači i našim privrednicima kao i našim socijalno marginalizovanoj znači grupi građana koju mi okupljamo. Ovo udruženje je relativno mlado udruženje, osnovan smo krajem prošle godine, na ovome sajmu debitujemo, ovo nam je prvi sajam i nadam se da će da ima neke rezultate, da će se šut za nas. Tu su sirupi od ribizle, maline, borovnice,
sokovi, takođe aronija, svekla, mislim sve, džem kajsija, džem smokva, to je nešto što smo, eto, da kažem, kupili od prijatelja pa napravili. Uglavnom, sa našeg podneblja su ovi proizvodi ubrani, malina, ribi iz laborovnica, koje ove godine manje rodila je, tako da imamo i manje u ponudi te proizvode. Želimo malo više da animiramo žene, da ih malo više ekonomski osnažimo i čisto da se družimo, da se upoznajemo, da imamo saradnju među ovim opštinama našeg grada, pa možda čak i šire. Radimo slike, radimo dekupaž, foliju, onda ovo od naših ručnih radova, heklanje, vez, sve, pardon. Tako da imamo ujedinjeno sve. Čak želim ovih dana da osnujemo neke kurseve, to bi trebalo da bude šivenje, možda i vez i tako pletenje, jer ima dosta zainteresovane mlade omladine. Učešće mnogo znači, jer znate šta, kad dođete, izložite svoju robu, ljepše je ono i vidi se na oči, na lice mjesta. Tako da imamo mnogo, mnogo udjela ovdje kad dođemo, imamo i nešto i prodaje i tako. Imam jedno manje poljoprivredno gazdinstvo i radim preradu nevena, radim meleme, kreme i radim još također biljke, preradu biljaka iz prirode. Nažalost, ja sam imala jednu nesreću, teško ranjavanje i meni je pomogao moj melem nevjerovatno. Znači, imala sam užasno veliki otok na lijevoj nozi i uspjela sam sanirati taj otok i vidjela sam da sam napravila pravu stvar. I onda sam, pošto je on potpuno prirodan, i da se pokazao fantastičan. Sajam je organizovao poljoprivredni klaster SRP iz Istočnog Sarajeva sa ciljem povezivanja malih proizvođača sa potencijalnim kupcima. Bojana Krstić, predstavnik poljoprivrednog klastera SRP Istočnog Sarajeva, kaže da već drugu godinu zaredom sarađuju sa opštinom Istočno Novo Sarajevo kako bi organizovalo ovaj sajam i tako na najbolji način doprinijeli promociji malih proizvođača Sarajevsko-Romanijske regije. Uloga klastera generalno je da okuplja male proizvođače, dakle to je jedan zadružni oblik djelovanja. Okupljamo male proizvođače sa regije Sarajeva, Romanije i Podrinja. Trudimo se da ih povežemo direktno sa potrošačima, organizujemo im različita predavanja kroz koje oni mogu da unaprijede svoju proizvodnju, također brendiranje onoga što proizvode, kao što je romanijski skorup kajma koji je postao prepoznatljiv upravo kroz razne akcije koje između ostalog i klaster SRP sprovodi. Promocija ovog tipa je vrlo značajna i zaista bi bilo poželjno da svaka opština što češće promoviše proizvođače što sa područja svoje opštine, što sa šireg područja. Mi se nadamo da ćemo iduće godine imati više proizvođača sa prostora cijele Republike Srpske. Dakle, i da se sami proizvođači međusobno upoznaju i povežu, što je između ostalog i uloga i zadatak i klastera. Sajam domaćih proizvoda organizovan je u okviru manifestacije Ljeto istočnom Novom Sarajevu, koju ova lokalna zajednica već tradicionalno organizuje. Aleksandra Matić, savjetnik načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo, kaže da su ponosni jer su u rekordnom roku popunjeli mjesta na sajmu, te dodaje da su zainteresovani za učešće na sajmu bili izlagači iz lokalnih zajednica širom Republike Srpske. Zaista smo ponosni što je Istočno Novo Sarajevo prepoznato kao mjesto gdje proizvođači žele da promovišu proizvode. Danas ih ovdje imamo 22, odnosno imamo 5 udruženja koja broje i pod 20 članova i ostale samostalne proizvođače ili samostalne preduzetnike, tako da danas ovdje možemo vidjeti preko 100 različitih vrsta proizvoda i onoga što proizvode vrijedne ruke iz Republike Srpske. U okviru manifestacije Ljeto u istočnom Sarajevu sinoć je uporedo sa sajmom na Trgu Srbije upriličen i performans cirkus animatora za najmlađe. Danas, drugog dana sajma, organizovan je Dan tradicije kulturno-umjetničkih i pjevačkih društava u okviru kojeg će nastupiti Kud Slavija iz istočnog Novog Sarajeva.
Zavod za udžbenike i nastavna sredstva Republike Srpske u istočnom Novom Sarajevu organizovao je likovnu radionicu za djecu pod nazivom Šarene sovice. Radionica je namijenjena djeci predškolskog i ranijeg školskog uzrasta, a održana je sa ciljem razvoja emocionalne inteligencije i razvoja fine motorike kod mališana uzrasta od 6 do 11 godina. Četvrti dan sajma knjiga u istočnom Novom Sarajevu bio je između ostalog namijenjen i najmlađim sugrađanima. Zavod za udžbenike i nastavna sredstva Republike Srpske organizovao je likovnu radionicu za djecu pod nazivom Šarene sovice, u kojoj su učestvovali mališani od 6 do 11 godina. Crtajući i bojeći mališani su uživali u druženju, a kako kažu, uopšte nije teško nacrtati sovicu. Prvo smo crtali glavu, pa kljuni, oči i tijela. To je danas smo naučili kako da napravimo sovu, da nacrtamo sovu, evo primjer, ako može. Liko nam je jedan od omiljenih časova i obožavam da crtam. Dobro crtamo sove, odlično smo nacrtali sove. Likovnu radionicu Šarene sovice predvodila je ilustrator Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva, akademski slikar Natalija Radovanović, koja je istakla da su mališani učili osnovne likovne elemente što prema njenim riječima doprinosi razvoju njihove emocionalne inteligencije. Ja sam stvarno zadovoljna sam odzivom i djece kao i roditelja. Roditelji podjednako uživaju kao i djeca i nadam se da su zadovoljni. Meni je drago da su svi tu i drago mi je da uče neke osnovne likovne elemente. I drago mi je zbog toga što uče da razvijaju finu motorku, što je jako bitno za razvoj jednog djeteta. Također i emocionalnu inteligenciju, jer kroz crtanje se to može jako, jako dobro izraziti. Sva osjećanja djeca koja imaju mogu da prenesu na crtež i mi to možemo da vidimo. Likovna radionica Šarene sovice održana je i prvog i četvrtog dana sajma knjiga u istočnom Novom Sarajevu koji je organizovala Matična biblioteka Istočno Sarajevo. Osnovni motiv radionice bila je sova koja je zaštitni znak Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva Republike Srpske. Za kraj emisije i nekoliko aktuelnosti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić i načelnik opštine Rogatica Milorad Jagodić danas su u Rogatici posjetili Power Market i sa upravom ovog privrednog subjekta razgovarali o realizaciji kampanje Društveno odgovorni. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić sa načelnikom opštine Rogatica Miloradom Jagodićem posjetio je danas Power Market i sa upravom ove kompanije razgovarao o realizaciji kampanje Društveno odgovorni. Načelnik opštine Rogatica Milorad Jagodić kaže da je saradnja Ministarstva trgovine i turizma Republike Srpske i ove lokalne zajednice na veoma zavidnom nivou. U vremenu kad su trgovačke cijene, u vremenu kad su inflacija, kad inflacija krenula, znači značajno i da tako kažem počela da divlja, ministarstvo je našlo za potrebu da se napravi jedan urad, jedan projekat po kome bi se na neki način, nije to kontrola cijena, nego to cijena dogovorne, neki cijena za strateške proizvode, na najone vitalnije, tako da kažem, za, i najbitnije za građanstvo. Meni je drago što se tom projektu i iz Rogatice znači priključilo naše jedno domaće preduzeće i jedno preduzeće iz trgovačke struke koje pokriva Rogatcu, to je znači imamo dva sa tendencijom, sigurno da će u narednom periodu biti i još ovih sa lokala koji će se priključiti i pridružiti tome. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić kaže da je sa načelnikom opštine Rogatica Miloradom Jagodićem i predsjednikom Skupštine opštine Ninoslavom Prilićem posjetio prvi market ovog preduzeća iz kojeg je, kako kaže, 1997. godine počela poslovna priča u kojoj je danas 47 poslovnih jedinica, među kojima su i tri veletrgovine. Drago mi je da ovdje je aktivnošću i načelnika i predsjednika Skupštine opštine Power Market, koji je market iz Rogatice, se priključio u kampanju još nekada tamo u avgustu prošle godine. Naša kampanja traje već više od godinu dana. U ovom novoj etapi same kampanje preko 300 proizvoda je dostupno po značajno jeftinijoj cijeni. Drago mi je da imamo ovdje i Power Marketa još jedan market koji je dio same
same kampanje društveno odgovorno, važno nam je da imamo dobru komunikaciju kako sa lokalnom zajednicom, Rogaticom, skupštinom, opštine, načelnikom, tako i sa republičkim institucijama. Kampanju društveno odgovorni Ministarstvo trgovine i turizma Republike Srpske pokrenulo je u maju prošle godine. Power Market će i dalje nastaviti učešće u ovoj kampanji kako bi se amortizovale cijene čiji je nagli rast po svemu sudeći zaustavljen. Književno veče Preobraženska poetska pletenica biće održano večeras u Narodnoj biblioteci Vojislava Lubarda u Rogatici u okviru manifestacije Preobraženski dani povodom dana i krsne slave te opštine. Svoje stihove govorit će književnici i pjesnici Rade Vučičević i Stevan Đurović iz Beograda, Ljutomir Rundić iz Loznice, Zdravko Zgonjanin Baćo iz Bijeljine, Zoran Grumić iz Prnjavora, Milanko Borovčanin Romsok sa Sokoca, Mila Dobrenović, Milenko Jevđević, Slobodan Ristović, Milun Lubarda Mišo, Zorica Todorović Penić i Nedeljko Rajak iz Rogatice najavljeno je iz ove biblioteke. Književno veče će biti održano u društvenom centru u Rogatici u 19 časova. Organizator manifestacije je Narodna biblioteka Vojislav Lubarda, a pokrovitelj opština Rogatica. U Trebinju su danas počeli trodnevni susreti lokalnih i austrijskih privrednika, čiji je cilj promocija investicionih potencijala Srpske i jačanje privrednih veza sa Austrijom. Susrete privrednika organizuje predstavništvo Republike Srpske u Austriji u saradnji sa Austrijsko-srpskim privrednim forumom. Šef predstavništva Mladen Filipović izjavio je da se očekuje učešće više od 30 predstavnika austrijskih kompanija. Tokom programa predviđeni su sastanci sa predstavnicima grada Trebinja, privredne komore i institucija Republike Srpske, rekao je Filipović. Privredni susreti se organizuju u vrijeme obilježavanja slave grada Trebinja, Svetog Preobraženja Gospodnjeg. Puls grada je završen, hvala vam za pažnju i ugodno veče.